Alhamdulillah, esselatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ejmain. Cijenjeni gledalci, dobrodošli u naš ramazanski program. Priča se da je jedan čovjek odlučio se da ide u džamiju na džumu namaz, pa se sjetio da je ostalo njegovo brašno u mlinu i da ga treba iznijeti i donijeti kući. Pa se sjetio i da njegova njiva nije napojena, a njegov vrijed je za napajanje vodom. Također sjetio ih se i da njegov magarac nije svezan, a treba ga svezati u štalu. Kako sve to da uradi ako ode u džamiju na džum? Pa se ovaj čovjek odluči i reče: Allahu dragi, ahiretski poslovi su puno vrijedniji od dunjalučkih poslova, i sve to napusti i ode u džamiju na džumu namaz. Kada je izašao iz džamije, vidio je da je njegova njiva dobro napojena vodom. Kada je ušao u štalu, vidio je da je njegov magarac svezan, i kada je ušao u kuću, vidio je da je njegova hanuma već pravi hljeb sa brašnom. Kada je upitao svoju hanumu ko je ovo sve uradio, ko je donio brašno i napojio njihovu njivu i svezao njihovog magarca, žena mu je odgovorila da je jedna divlja životinja napala njihovog magarca, da ga je gonila sve dok nije on ušao u štalu. Da je njihov komšija koji je napajao svoju njivu vodom zaspao i tako da se voda prelila u njihovu njivu i zalila i njihovu njivu. A zatim isti taj komšija koji je trebao da uzme svoje brašno iz mlina, uzeo je pogrešnu vreću, to jeste njihovu vreću brašna, pa je vidio da je to pogrešna vreća i donio njima, i tako da je ona počela praviti hljeb. Ne izostavljajmo farz koji nam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, ne izostavljajmo džumu namaz. U džumi namaz je bereket. Da vam Allahu kabuli i mu bareći dan džume.